U posljednjem kolu jesenjeg dela prvenstva zone istoku futbolu odigran je gradski derbi u kome je Tanas Korajić potvrdio dominaciju u ovoj sezoni i sa 3-0 pobedio Jedinstvo. Golove za popularne topđije postigli su Nikolić, Vasić i Filipović autogol. Tanas Korajić je sezonu završio na drugom mestu sa 2 boda manje od jesenjeg prvaka Dunava iz Prahova. Jedinstvo je na polusezoni na 9. mestu sa 22 osvojena boda. Zvezda iz Blata u posljednjem kolu poražena u Kobišnici od Sloge sa 7-1. Prvenstvo je završilo na posljednjem mestu sa 1 osvojenim bodom. U 7. kolu druge ženske lige, ženski košarkaški klub Gimnazijalac Tigar je na gostovanju u Staroj Pazovi poražen od istoimene ekipe sa 86-64. Posle ovog poraza naše košarkašice imaju skor 2-5. U narednom kolu dočekuju u nedelju u Hali Kej ekipu Mileševke. Iako su pružile svoj maksimum, rukometašice Pirota nisu uspele da prekinu seriju poraza ni u utakmici sa ekipom Radničkog iz Beograda. Gošće su slavile sa 31-27. Naš tim je na posljednjem mestu Super B lige bez jednog osvojenog boda. U sredu u kup utakmici rukometašice Pirota dočekuju u Hali Kej ekipu Topličanina iz Prokuplja. Susret počinje u 19:30. Za razliku od rukometašice, rukometaši Pirota ostvarili su prvu pobedu u ovoj sezoni Prve lige Istok. Posle preokreta u samoj završnici savladali su ekipu Žitorađe sa 33-32. Odlučujući gol postigao je Stamenović u posljednjem minutu. On je susret završio sa 9 golova. Po 6 su postigli Gogov, Živković i Ivanković. Pirot je minulog vikenda bio domaćin prvenstva Centralne Srbije u plivanju za mlađe kategorije. Učestvovalo je više od 200 takmičara iz 19 srpskih klubova. Naš klub Sveti Sava imao je 12 predstavnika. Naši mladi plivači osvojili su 3 medalje. Sara Jelenkov srebrnu i bronzanu, a Jelena Madić bronzanu medalju.